Poštovani gledalci, dobroveče, gledate vijesti radio televizije Slobomir. Na početku pogledajmo vijesti koje su obilježile ovaj dan. Pripadnici policijske uprave danas su dobrovoljno dali krv i na taj način pokazali humani aspekt policijske profesije. Poreska uprava Republike Srpske obavijestila je poreske obveznike da 31. marta ističe rok za podnošenje godišnjih poreskih prijava za 2017. i 2018. godinu, te ih je pozvala da poštuju rokove definisane u poreskom kalendaru. Treće večeri dana komedije odigrana predstava Bračni parastos Banjalučkog pozorišta Jazavac, a večeras na programu Jazavac pred sudom u izvođenju glumaca Beogradskog dramskog pozorišta. Na jučerašnjoj konferenciji za medije gradonačelnik Mićo Mićić je slagao kada je rekao da su svi elektronski mediji u Bijeljini učestvovali u tenderu gradske uprave i dobili određeni dio finansijskih sredstava. Ovo odgovorno tvrdimo jer naša medijska kuća nije dobila nikakav novčani iznos. Najviše je dobila najveća televizija, BN televizija, iza toga Arena koja je naša televizija i svi ostali su koji su ovdje dobili, tako da nijedan nije medij da nije učestvovao u tenderu i dobio dio sredstava. Pozivamo gradonačelnika Miću Mićića da prezentuje dokaze koji potvrđuju njegove navode ili možda ima saznanje da radio televizija Slobomir ne postoji. U suprotnom ćemo biti prinuđeni da do istine dođemo sudskim putem. U Bijeljini je sinoć održana Skupština mladih Demosa na kojoj je izabran predsjednik gradske omladinske organizacije stranke. Za predsjednika je izabran Žiko Savić. Pored Savića, na sinoćnoj skupštini su izabrana i 63 člana gradskog odbora mladih. Nastavljamo da radimo punom parom. Preko 90% članstva Demokratskog narodnog saveza pristupilo je novoj partiji Demosu, rekao je Savić nakon izbora. On je dodao da će u narednom periodu težiti da rade još organizovanije i bolje. Izrazio je očekivanje da će članstvo biti brojnije u narednom periodu. Poreska uprava Republike Srpske saopštila je da 31. marta ističe rok za podnošenje godišnjih poreskih prijava za 2018. i 2019. godinu. Još jednom uputili su poziv poreskim obveznicima u Srpskoj da poštuju zakonom propisane rokove koje na jednom mjestu mogu pronaći u poreskom kalendaru za 2019. godinu objavljenom na internet stranici ove uprave. Kada je riječ o fizičkim licima, 31. marta ističe rok za podnošenje godišnje poreske prijave za porez na dohodak za 2018. za podnošenje godišnje prijave poreza na odbitku za godišnji obračun doprinosa za 2018. koju podnose samo nosioci komercijalnih i nekomercijalnih porodičnih poljoprivrednih gazdinstava, potvrdili su nam u područnoj jedinici Poreske uprave Republike Srpske u Bijeljini. To su godišnje prijave poreza na dohodak za 2018. godinu, godišnja prijava poreza po odbitku za obračun doprinosa za 2018. godinu koju podnose samo nosioci porodičnih poljoprivrednih gazdinstava i poreska prijava za registrovano oružje za 2019. godinu. Kod preduzetnika 31. marta ističe rok za podnošenje godišnje poreske prijave za porez na dohodak za 2018. godinu. Godišnje poreske prijave za malog preduzetnika, koja se odnosi samo ako u 2018. godini nisu podnesene mjesečne prijave za male preduzetnike ili je u 2018. godini prijavljen porez manji od 600 konvertibilnih maraka, te za poreske prijave za posebnu republičku taksu i za komunalnu taksu za 2019. godinu. Kada su u pitanju pravna lica, poslovne jedinice iz Federacije BiH strana pravna lica sa stalnim mjestom poslovne u Republici Srpskoj do 31. marta dužni su podnijeti godišnju poresku prijavu za porez na dobit za 2018. godinu, godišnju prijavu poreza na dobit za kontrolisane transakcije sa povezanim licima za 2018. godinu i to samo za kontrolisane transakcije koje prelaze iznos od 700.000 maraka. Pored toga, dužni su još podnijeti i poresku prijavu za komunalnu taksu na firmu i eventualno za registrovano oružje. Poreska uprava još jednom poziva poreske obveznike u Srpskoj da poštuju zakonom propisane rokove koje na jednom mjestu mogu pronaći u poreskom kalendaru za 2019. godinu. Predstavnici grada Bijeljina potpisali su sa predstavnicima razvojnog programa UNDP-a Bosne i Hercegovine ugovor o sanaciji 12 stambenih objekata koji su oštećeni u poplavama 2014. godine. Za sanaciju, adaptaciju i rekonstrukciju kuća bit će izdvojeno 900.000 konvertibilnih maraka. Radovi podrazumijevaju zamjenu stolarije, podova, krečenje, elektro i vodoinstalacije i opremanje kupatila. Ovaj ugovor dio je projekta sanacije oštećenih stambenih objekata na području grada Bijeljina, koji će obuhvatiti ukupno 125 stambenih objekata,
koji putem UNDP-a implementira Evropska unija. Na području grada Bijeljina do sada je završeno 16 kuća od ukupno 44 koje se grade za korisnike, čiji su stambeni objekti potpuno uništeni u poplavama u maju 2014. godine. U okviru obilježavanja 4. aprila Dana policije, 60 pripadnika policijske uprave Bijeljina danas i sutra će dati krv za potrebe Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske. Pri policijskoj upravi Bijeljine djeluje aktiv dobrovoljnih davalaca krvi sa više od 100 članova koji ovu dragocijenu tečnost daju tokom cijele godine. U službi za transfuzijsku medicinu istakli su dobru dugogodišnju saradnju sa policijskom upravom. U ovoj službi kažu da u situacijama vanrednih potreba, kojih je na svu sreću sve manje, mogu računati i na policajce, davaoce krvi koji se ovoj humanoj aktivnosti odazivaju tokom cijele godine. Službi za transfuzijsku medicinu Bijeljina, kako smo mi regionalnog tipa, gravitira veliko područje i mi imamo organizovano davalaštvo u znatno većem broju nego ostale regije Republike Srpske, tako da ja sam sada računala uz ovaj izvještaj od prošle godine, mi smo dostigli procenat od 4% stanovništva da daruje krv, što ima samo Vojvodina u Srbiji. Znači, mi zadovoljimo potrebe Bijeljinske bolnice, bolnice Zvornik, koja nama gravitaciono pripada, međutim i pomažemo sve druge bolnice i dajemo krv tamo gdje je najpotrebnije. Svi naši najteži pacijenti liječe se u kliničkom centru Banja Luka i oni za svoje izlječenje imaju potrebu za najvećim brojem doza krvi i krvnih komponenata. Mi uputimo više od 60% uzete krvi i napravljenih komponenata krvi u ovoj službi ostalim službama, a najviše u klinički centar Banja Luka. Tako da smo mi zaista uvijek, zahvaljujući dobrovoljnim davaocima krvi, zahvaljujući trudu i radu na motivaciji davalaštva, pa smo tako napravili jedno motivisano i dobro davalaštvo kontinuirano i ljubaznošću svih zaposlenih u ovoj službi, uspjeli da zadovoljimo, kažem, naše potrebe i damo krv tamo gdje je najpotrebnije. Policijska uprava organizuje akcije dobrovoljnog darivanja krvi 2 puta godišnje, a pri policijskoj upravi Bijeljina djeluje aktiv dobrovoljnih davalaca krvi sa više od 100 članova koji ovu dragocjenu tečnost daju tokom cijele godine. Policijski službenici policijske uprave Bijeljina će u ovoj dvodnevnoj akciji darivati krvi i odazvaće se njih preko 60. Mi možemo da se pohvalimo da u našim redovima imamo veći broj lica koji su višestruki davaoci krvi. Imamo čak i određeni broj lica koji su preko 50 puta darivali krv. Također pri policijskoj upravi mi imamo i aktiv dobrovoljni davaoca krvi koji broji preko 100 članova koji su redovni davaoci krvi. Mi pripadnici MUP-a Republike Srpske od uvijek smo se odazivali, znači, ovom humanom pozivu i davali smo krv. Meni je, čini mi se, 18. put da dajem krv u ovim dobrovoljnim, što u dobrovoljnim akcijama, što je ovako po potrebi, kad se ukaže potreba. Dobrovoljni davalac sam, čini mi se, od 92. godine i dok bude mogao, što se tiče zdravlja, do tad ću davati. Povodom obilježavanja 4. aprila Dana policije, Bijeljinska policijska uprava organizovat će prijem za penzionisane pripadnike ove uprave i porodice poginulih policajaca. U srijedu 3. aprila biće položeni vijenci ispred spomen obilježja poginulim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Centralna proslava biće održana u srijedu 3. aprila u 12 časova u Centru za kulturu Semberija uz bogat kulturno-umjetnički program. Učenici poljoprivredne škole u Bijeljini u okviru projekta Ja građanin iz predmeta Demokratija i ljudska prava pokrenuli su inicijativu za otvaranje azila za napuštene pse u krugu škole. Održali su javni čas kako bi podigli svijest svojih vršnjaka o ovom problemu. Njihovu inicijativu podržali su komunalna policija, Udruženje za zaštitu životinja ASKA i veterinari. Hoću psa, ali ne i obavezu, naziv je projekta učenika 3. razreda farmaceutskih tehničara poljoprivredne škole u Bijeljini. Ovim projektom srednjoškolci su se uključili u problem zbrinjavanja pasa lutalica, a sa željom da pomognu napuštenim životinjama i doprinesu rješavanju ovog izraženog problema u gradu. Treće večeri festivala Dani komedije bijeljinska publika imala je priliku da pogleda predstavu Bračni parastos Banja Lučkog gradskog pozorišta Jazavac. U predstavi su igrali Snježana Mišić i Aleksandar Blanić po tekstu Mata Morija, a u režiji Đurđe Tešić. Predstava Bračni parastos je na repertoaru pozorišta Jazavac od 2015. godine. Nije mnogo puta igrana za 4 godine, pa je glumci i dalje pred publiku donose sa istom energijom i entuzijazmom kao na premijeri. Predstava je o
o paru, ljubavna priča, par koji dolazi sa nekog vjenčanja u posebno romantičnom raspoloženju i u tom romantičnom raspoloženju svako ima drugačije očekivanja od te večeri. Sad, da ne otkrivam, volio bih da što više ljudi vidi to, o čemu se radi. Uglavnom su razlike u stavovima o za i protiv braka. Da li u današnje vrijeme brak uopšte kao institucija ima smisla, da li ima neku pozadinu zašto više postoji, zašto ljudi pristaju da idu u brak kad imaju ista prava i bez te institucije. Uglavnom, to je tema koja uz dosta, nadamo se, šaljivih i komičnih momenata, pošto je ovo ipak festival komedije, da ćemo uspjeti da nasmijemo publiku. O temama iz ove predstave ljudi obično ćute, smatraju da se podrazumijevaju, a na sceni se vrlo otvoreno o tome priča, pa navodi publiku na dijalog posle izvođenja. Iako je tekst pisan ranije u Njujorku, kod nas je sada aktuelan više nego ikad. Publika voli ovu predstavu jer je katarzična, ali i zabavna. Mi često kad igramo ovu predstavu znaju parovi da dođu, ne znajući baš o čemu se radi, pa smo imali posle situacija da bude i svađa nekih. Moj komšija jednom meni pitao kao, gledali su predstavu, mislili su da dolaze na neku drugu, pogledali su ovu, njegova nevjenčana supruga je bila s njim i plakala je pola predstave, pola se histerično smijala i na kraju ga je pitala, jel ti meni nešto želiš da poručiš ovom predstavom? Pošto bukvalno zna biti ono, parovi jako čudno reaguju na to. Četvrte večeri festivala će se pred gledaocima naći čuveno djelo Petra Kočića Jazavac pred sudom u izvođenju Beogradskog dramskog pozorišta. Režiju potpisuje Žanko Tomić, a igraju Daniel Sić, Ivan Tomić, Ervin Hadži Murtezić i Stevan Mrđenović. U nastavku grada, evo i planiranih isključenja električne energije za sutra. Sutra će u jutarnjim časovima biti malo i umjereno oblačno i prohladno sa slabim mjestimičnim mrazem u nižim i umjerenim u višim predjelima. Po pojedinim kotlinama i riječnim dolinama uslovi za kratkotrajnu jutarnju maglu ili nisku oblačnost. Tokom dana pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i koji stepen toplije nego prethodni dan. Vjetar slab do umjeren, minimalna temperatura bit će od -1 do -5, a najviša dnevna od 11 do 17 stepeni. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. Pripadnici policijske uprave danas su dobrovoljno dali krv i na taj način pokazali humani aspekt policijske profesije. Poreska uprava Republike Srpske obavijestila je poreske obveznike da 31. marta ističe rok za podnošenje godišnjih poreskih prijava za 2017. i 2018. godinu, te ih je pozvala da poštuju rokove definisane u poreskom kalendaru. Treće večeri dana komedije odigrana predstava Bračni parastos Banja Lučkog pozorišta Jazavac, a večeras na programu Jazavac pred sudom u izvođenju glumaca Beogradskog dramskog pozorišta. Grad je završen, a ponovo nas možete gledati u 19.30.